Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite novosti televizije Prijedor, a ovo su najvažnije vijesti dana. Iz gradskog budžeta subvencije za boravak djece u privatnim vrtićima. Prosvjetari u novu školsku godinu sa novim kolektivnim ugovorom. U saobraćajnoj nezgodi na pružnom prelazu jedna osoba lakše povrijeđena. Podrška Vlade Republike Srpske ustanovama kulture u Prijedoru. Roditelji djece koja pohađaju privatne vrtiće dobijat će po 100 konvertibilnih maraka iz budžeta grada Prijedora. Ova stavka predviđena je nacrtom rebalansa budžeta koji su usvojili odbornici Skupštine grada Prijedora na posljednjem zasjedanju. Gradonačelnik Slobodan Javor ističe da svi građani moraju biti ravnopravni, te da je zato uslijedila odluka o subvenciji za smještaj u privatnim vrtićima, dok se istovremeno čeka izgradnja novog objekta na Pećanima. Roditelji djece koja pohađaju privatne predškolske ustanove u Prijedoru i više su nego zadovoljni odlukom lokalnog parlamenta koji im je odobrio subvencije od po 100 maraka za svako dijete. Ova pomoć će im, kažu, mnogo značiti. Biće značajno rasterećenje u kućnom budžetu porodica koje imaju po 2 djece u privatnom vrtiću. Plaćam za njih 500 maraka mjesečno. Izdvajam od neke plate. Šta da kažem, kakve plate, znaju se današnje plate kakve su. Mnogo će nam značiti ova subvencija od grada, 100 maraka, mnogo, a mnogo i porodicama koje imaju 2 ili više djece, 3, 4, mnogo će značiti. Sigurno da će to biti velika pomoć roditeljima obzirom na ovo veliko poskupljenje, čiji smo svjedoci koje očigledno neće ni stati, tako da samim tim ovdje bi se ona cijena za ovu godinu približila, bila bi razlika u nekih 40 maraka između privatnog državnog vrtića. Imamo znači ove naznake da će se graditi još jedan vrtić u gradu, što je za svaku pohvalu naravno, i suština je da nemamo liste čekanja. Iz jedinog privatnog vrtića koji u nekoliko organizacionih jedinica ima skoro 200 mališana, pozdravljaju odluku lokalne uprave da pomogne roditeljima najmlađih. Uvjeravaju da ne bi trebalo biti ni povećanja cijene smještaja u privatnom vrtiću. Podsjećaju da su prije 2 mjeseca troškove boravka sa 240 povećali na 290 maraka. Povećanje cijene ne bi trebalo da bude, zato što smo mi povećanje cijene radili prije 2 mjeseca. To je nekako i bio posticaj od savjeta roditelja da traže subvenciju od grada, pošto im je samo to povećanje cijene zahtijevalo nekako neka pomoć, pošto im je bilo stvarno puno, pogotovo roditelji koji imaju više djece, a i svjesni smo situacije kako je vrijeme došlo i kakve su cijene danas. Iz javnog vrtića Radost kažu da je nedostatak smještaja u ovoj ustanovi dugogodišnji problem, a lista čekanja sve duža. Na nju je ove godine 200 mališana. Zbog mjesečne cijene smještaja od 150 maraka, javni vrtić je prva opcija za roditelje pri upisu djece u predškolsku ustanovu. Ova odluka i subvencija gradonačelnika će zaista biti od velikog značaja, velike pomoći i velikog olakšanja roditeljima čija djeca pohađaju privatni vrtić, jer se na ovaj način razlika u cijeni zaista svodi na minimum od nekih 40 konvertibilnih maraka. Tako da se nadamo da će njima to dobro doći i sigurni smo da će zbog ove odluke i roditelji djece koje ne pohađaju vrtić donijeti možda odluku da ih upišu u privatni vrtić, jer sada njihova izdvajanja za boravak djece u toj ustanovi neće biti toliko velika. Novac će biti uplaćivan na račun roditelja, a ne predškolskih ustanova, objasnio je prvi čovjek grada. Slobodan Javor vjeruje da će izgradnjom novog vrtića problem smještajnog kapaciteta u javnim predškolskim ustanovama biti riješen. Međutim, dok se čeka izgradnja, gradi se i ravnopravnost među djecom. Ne smije biti oscilacija, ne smije biti razlika. Kratko ću se samo osvrnuti na sufinansiranje javnih predškolskih ustanova. Koštaju 450 maraka po djetetu, grad Prijedor izdvaja 300 maraka po djetetu. Znači, u procentima to je nekih 66%. Želimo da taj nivo procenata dostigne se i u privatnim predškolskim ustanovama. Na ovaj način želimo da pokažemo da vodimo računa o svima podjednako, da ne smije biti razlika, jer to je sigurno put, a ukoliko želimo
napredak našoj lokalnoj zajednici ukoliko želimo da spriječimo odlazak mladih ljudi i naravno djece iz našeg grada. Izgradnja novog vrtića na Pećanima trebala bi početi idućeg mjeseca. Za tu namjenu bit će izdvojeno 3,2 miliona maraka. Grad Prijedor obezbijedit će 2 miliona, a razliku vlada i predsjednica Republike Srpske. Projekat je uradio Zavod za izgradnju grada. Radnici iz oblasti obrazovanja i kulture, kao i visokog obrazovanja i studentskog standarda, od nove školske godine imaće i nove uslove za rad. Potpisani su kolektivni ugovori koji će poboljšati njihov materijalni položaj. Nakon potpisivanja posebnog kolektivnog ugovora u osnovnom obrazovanju nadaju se da će se u narednom periodu nastaviti trend poboljšanja materijalnog statusa i usklađivanja primanja sa troškovima inflacije. To je svakako jedna pozitivna promjena koja će eto, na neki način biti novina na početku nove školske godine. Nadamo se da će biti pozitivnih promjena još u toku same školske godine. Svakako to će značiti prije svega dolazi do nekih promjena kada je u pitanju materijalni položaj zaposlenih u obrazovanju, ali tu su još zahtjeva koji nadamo se da će biti realizovan u nekom narednom periodu kada je u pitanju upravo taj segment života i rada u školu. Potpisivanje posebnog kolektivnog ugovora za zaposlene u oblasti obrazovanja i kulture radnike Prijedorskog pozorišta zateklo je na kolektivnom godišnjem odmoru. Poslije odmora danas im je prvi radni dan i kažu da će prije vlastitog potpisivanja pažljivo proučiti sve detalje. Pozorište Prijedor, pošto smo se sada vratili sa kolektivnog godišnjeg odmora, pristupili smo procesu analiziranja tog prijedloga, tako da kad budemo to sve uradili i sa našim predstavnikom sindikata, predsjednikom sindikata pozorišta, onda ćemo tek moći da potpišemo eventualno taj ugovor. U Sindikatu obrazovanja, nauke i kulture zadovoljni su potpisivanjem posebnih kolektivnih ugovora sa nadležnim ministarstvom, naglašavajući da je to rezultat kontinuiranog rada i brige za zaposlene u oblastima koje pokriva ovaj sindikat. Što se tiče posebno kolektivnog ugovora za zaposlene u oblasti obrazovanja i kulture, imamo određeno poboljšanje vezano za rad u kombinovanim odjeljenjima u nižim i višim razredima osnovne škole za po 1%. Imamo poboljšanje za zaposlene u oblasti vaspitanja i obrazovanja djece sa smetnjama u razvoju za određenu grupaciju zaposlenih. Imamo još nekih nedoumica koje ćemo rješavati u narednom periodu po tom pitanju. Posebnim kolektivnim ugovorom poboljšan je i status zaposlenih u predškolskim ustanovama, ali to je samo dio urađenog posla, pojašnjavaju u resornom ministarstvu. Ono što je definisano ovim posebnim kolektivnim ugovorom jeste poboljšanje statusa po pitanju platnih koeficijenata zaposlenih u predškolskim ustanovama, dakle dijelom ćemo nastaviti razgovore sa našim lokalnim zajednicama i nadam se da to već na jesen može doći do određenih promjena, jer opravdanost trenutnog nepomjeranja jeste upravo u zakonskom ograničenju budžetskih korisnika, odnosno budžeta. U Sindikatu obrazovanja, nauke i kulture Republike Srpske ističu da će novo potpisani posebni kolektivni ugovori za obrazovanje i kulturu i visoko obrazovanje i studentski standard važiti 3 godine. Ugovorima su definisani najmanji koeficijenti i najniža cijena rada od 110 maraka, a u sindikatu kažu da se ispod toga neće moći ići. U Republici Srpskoj je u periodu januar-jul ostvaren izvoz u vrijednosti od 3,2 miliona maraka, što je za 32,7% više nego u istom periodu lani, a uvoz u vrijednosti od 4,2 milijarde maraka, što je za 32,6% više nego u prošlogodišnjem periodu, saopštio je Republički zavod za statistiku. Pokrivenost uvoza izvozom iznosi 80,1%. U periodu januar-jul 2022. godine najviše se izvozilo u Srbiju i Hrvatsku. Lider SNSD-a Milorad Dodik tvrdi da je politika predsjednika SDS-a Mirka Šarovića propala i istrošena i ističe da to prepoznaju ljudi u Republici Srpskoj. Mene je zasmijavalo da kad je on rekao, poručio kao mene, ono, slavo dobitno da je moje vrijeme prošlo, a kao njegovo dolazi. Evo sad vidim da je to. Znači, saradnja sa federalnim partijom. Ne pratim što govori, niti želim s njim polemiku, ali to je jedna istrošena propala politika koju prepoznaju ljudi ovdje u Republici Srpskoj, politika koja što god ovi SDA kažu, ne komentarišu, nisam komentarisao ni ovo čem se radi, tako radi i ovi iz PDP-a i svi njihovi kandidati na listama ne komentarišu sve to, oni su samo usmjereni na Republiku Srpsku, apsolutno njihovo pravo, ali ovdje se radi o Republici Srpskoj
i ukoliko mi nismo sposobni da se reagujemo i odbranimo njena prava, drugi će nam to olako uzeti i preneti na drugi nivo odlučivanja. U Republici Srpskoj u posljednja tri dana virus korona potvrđen je kod 199 osoba, od 485 testiranih, dok je 8 osoba preminulo. U Prijedoru je prema podacima Instituta za javno zdravstvo Srpske tokom tri dana troje novo zaraženih. Među preminulim je 7 žena i 1 muškarac starije životne dobi. 5 preminulih osoba je iz Banja Luke, te po jedna iz Srpca, Novog Grada i Ljubinja. U saobraćajnoj nezgodi na pružnom prelazu u mjestu Topolik lakše je povrijeđen SP iz Prijedora, koji je upravljao dostavnim vozilom. Iz Policijske uprave Prijedor potvrđeno je da im je saobraćajna nezgoda prijavljena oko 16 časova, te da je došlo do kontakta dostavnog vozila i voza. Vozilo je udarilo u bočnu stranu lokomotive i potom je završilo u kanalu uz prugu. Na vozilu je pričinjena značajna materijalna šteta. Uviđaj su obavili policijski službenici policijske stanice za bezbjednost saobraćaja Prijedor. Za 12 ustanova kulture u Republici Srpskoj otkupljeno je 39 likovnih djela od 34 autora ukupne vrijednosti od 100.000 konvertibilnih maraka. Rezultati su javnog konkursa za otkup djela likovne umjetnosti za ovu godinu, koje je objavilo Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske. Prijedorskoj biblioteci i muzeju odobrano je oko 14.000 maraka. Narodna biblioteka Ćirilo i Metodije od Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske za otkup likovnih djela dobila je 6.500 maraka. Ova sredstva bit će iskorišćena za otkup likovnih djela prijedorskih slikara. Kako ističu u biblioteci, ovaj vid pomoći vlade Republike Srpske je značajan, jer osim što obogaćuju fundus biblioteke, podržavaju i razvoj umjetnosti u ovom gradu. Riječ je zapravo o djelima Dalibora Popovića Mikše, o djelu Tihomira Ilijaševića, Predraga Marijanovića, Miroslava Stakića i Nikole Dabića iz Prijedora. Nama je velika čast što ćemo postati, tako reći, vlasnici ovih djela zahvaljujući ovom projektu. Neka od njih zaista imena, znači, nisu bila ovdje zastupljena. Mi imamo bogat fundus likovni, ali neka imena prijedorskih slikara uopšte nismo, njihova djela nismo imali, kao što je, na primjer, Tihomir Ilijašević, kao što je Predrag Marijanović, i nismo imali do sada uopšte nijedan original Dalibora Popovića Mikše, ali porodica odlučila, obzirom da je riječ o ustanovi, da nam ponudi jedan original, što je nama velika čast. Prvi put ove godine za izdavačku djelatnost biblioteci je odobreno 1200 konvertibilnih maraka za 11. broj časopisa Srp i 2000 maraka za monografiju o prijedorskom slikaru Tihomiru Ilijaševiću. Muzej Kozare dobio je 4400 maraka za otkup 3 linoreza, te po jednu fotografiju, bakropis i grafiku. U ovoj ustanovi kulture pozdravljaju projekat resornog ministarstva, jer je, kako ističu, podrška institucijama, ali i stvaraoci. Mi na ovaj način obogaćujemo našu umjetničku, to je likovnu zbirku. Kad je riječ o autorima čiji radovi su otkupljeni, svakako je to izuzetno dobro i za njih. Mladi, nezaposleni autori, svakako im i financijski moment znači. Znači i to što je to na neki način priznanje, hajde da kažemo, društva i za njihov rad i vjetar u leđa, stimulans da se nastavi dalje. Za afirmisane autore svakako potvrda njihovog kvaliteta. Iz Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske ističu da je direktan posticaj kulturnim radnicima i umjetnicima važna karika u njihovom radu. Za otkup likovnih djela ove godine izdvojeno je 100.000 konvertibilnih maraka. Jer smatramo da imamo zaista dobre umjetnike koji zaslužuju da budu podržani. Oni nekada samostalno djeluju, nekada su u okviru nekih udruženja. Tražili smo modele na koji način da direktno podstaknemo njihov razvoj djelatnosti u cijeloj Republici Srpskoj i jedan od zaključaka je bio da se sredstva izdvajaju za otkupe likovnih djela, dakle, koji oni stvaraju, i to posredstvom, dakle, javnih muzejskih i ustanova kulture u lokalnim zajednicama. Na konkurs Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske za otkup djela likovne umjetnosti bilo je prijavljeno 16 ustanova sa 122 djela predložena za otkup. Članovi kulturno-umjetničkog društva UNA iz Novog Grada ugostili su prijatelje iz Bača, njih 20. Riječ je o članovima kulturno-umjetničkog društva Mladost, koji su nekoliko dana boravili u etnokampu u Novom Gradu.
Saradnja Novog Grada i Bača traje duže od 3 decenije, posebno je intenzivna na kulturnom planu u okviru bratske saradnje i obavezno druženje članova 2 KUD-a, UNE iz Novog Grada i Mladosti iz Bača. Česte su i međusobne posjete. U okviru ove posljednje u etnokampu u Novom Gradu na obalama UNE boravilo je 20 mladih članova Mladosti. Naši prijatelji iz Kuda UNA su nas izuzetno lepo dočekali, smešteni smo ovdje pored reke i nekako ove godine smo se zaista odlučili da tu turneju koju obično realizujemo negde na moru prebacimo na ove naše, naše terene, zato što naša deca vode poreklo iz ovih krajeva, prosto da se približe sa ovim načinom života, da dožive ovu prirodu, da dožive ovaj ambijent. Oni na svom repertuaru imaju i igre ovih krajeva. Napravili smo jednu radionicu, igračku, tako da smo jedan seminar napravili podgrimač igara. Većinom ti ljudi iz Bača, to su ljudi koji su odselili poslije Drugog svjetskog rata, tamo većina su ovih prostora grmeča, tako da smo imali priliku i želju da oni imali da nauče te grmečke igre. Osim učenja igara iz podgrmeča, bilo je i mnogo druženja. Tokom boravka u Novom Gradu, prijatelji iz Bača obišli su istorijske lokacije u Novom Gradu, najljepše lokacije na Uni, i posjetili Kozaru. Domaćini su se potrudili da etnokamp bude sadržajan, a gosti nisu krili oduševljenje boravkom u Novom Gradu. Jako su nas lepo ugostili i pored druženja i svih igara koje smo naučili i sve, obišli smo neke znamenitosti i lepote ovih predela. Išli smo na Kozaru, obišli smo Martin Brod, obišli smo Novi Grad, grad Prijedor. Učili smo igre iz Novskog podgrmeča. Naravno koristimo ovo slobodno vrijeme da se brčnemo malo u reci Uni. Mogu vam priznati, jako je hladna. Posjetili smo neka značajna mjesta. Članovi Mladosti u Bač odlaze s naučenim novim igrama iz podgrmeča. Za mnoge je to važno jer su korijeni većine stanovnika ovog kraja upravo iz podgrmeča. Zato što deca vuku korene iz ovoga kraja da malo u ovom okruženju nauče igre. Učili smo Novski podgrmeč, Siniša Jovanić nam je bio koreograf. Tako da mislim da je najbolje u prirodnom okruženju da se uče igre koje su toga kraja. Članovi Kuda UNA već u oktobru odlaze u Bač u uzvratnu posjetu svojim drugarima iz Kuda Mladost. Poštovani gledaoci, u nastavku pogledajte kakvo nas vrijeme očekuje sutra. Ovo su još jednom najvažnije vijesti dana. Iz gradskog budžeta subvencije za boravak djece u privatnim vrtićima. Prosvjetari u novu školsku godinu sa novim kolektivnim ugovorom. U saobraćajnoj nezgodi na pružnom prijelazu jedna osoba lakše povrijeđena. Podrška Vlade Republike Srpske ustanovama kulture u Prijedoru. Hvala vam što ste i ovog ponedjeljka bili sa nama. Prijatno večer i ostanite uz program Televizije Prijedor.